بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: استعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na svim njegovim blagodatima. Salavat i salam posljednjem od njegovih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodici, vrlim ashabima. Molimo gospodara svjedočanstvom da nema drugoga osim njega i svjedočanstvom da je Muhammed posljednji od njegovih poslanika, da nas počasti da to svjedočanstvo živimo u svojim životima, da ga budemo dostojni i u trenutku preseljenja upravo te riječi budu naše zadnje riječi. Amin. Amin. Draga braćo, u Kur'anu Kerimu na 89 mjesta uzvišeni gospodar započinje ajete kojima se nama obraća čitavom čovječanstvu sa riječima: Ja ejuhalladina amanu, o vjernici. Posebnu pažnju tim pozivima će dati svaki vjernik i svako srce koje drhti i koje je ispunjeno željom da se odazove svome gospodaru. I pažnja vjernička koju će posvetiti tim ajetima nadilazi sve druge interese i sva druga interesovanja. Ti pozivi su toliko posebni da ih je gospodar na 89 mjesta uputio vjernicima i svaki put nastoji vjerničko srce da zavjeri u te prelijepe odaje oni koji su se odazvali Allahu dželešanu. Jer oni koji ispoštuju ono što se naredi u ajetu gdje se kaže o vjernici, njega je Allah počastio i nju da su ušli u odaje ja ejuhalladina amen, o vjernici. Prije nego što uđemo u današnji ajet i sljedeće hudbe ćemo posvetiti tim ajetima. Prije nego što uđemo u ajet koji je za danas odabran Allahovom milošću, samo da sebe i vas podsjetim na jednu pojavu koja je vrlo opasna za svakog onoga ko misli pred Allahom da stane. Hazreti Ebu Bekr je rekao: Eju sema'in tudilluni, koja me nebesa nadvisuju, wa eju ardin tudilluni, i koja me zemlja na sebi drži, en ekule fi kitabi Allahi ma la a'lam, da kažemo u Kur'anu, o Božjoj riječi, ono što ne znam. Možda je jedan od glavnih problema muslimana danas što su se mnogi, nažalost, odlučili da oni govore i oni tumače ono što je u Kur'anu, bez da o tome imaju ikakvoga znanja. Kur'anski ajet koji sam odabrao za danas jesu riječi uzvišenog gospodara gdje kaže: Ja ejuhalladina amanu, o vi vjernici, o vjerničke duše. Ittaqullaha, budite svjesni Allaha. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. I neka svaka osoba, neka svaka ličnost među vama gleda šta je pripremila za sutra. Opet se gospodar vraća: Wattaqullaha, i opet Allaha budite svjesni. Inna Allaha khabirum bima ta'malun. Zaista Allah zna do utančine sve što vi radite. Ovaj ajet, draga braćo, je ajet koji je
gospodar uputio vjernicima dvije naredbe da njega imamo na umu. Budite svjesni Allaha, budite svjesni Allaha. Između te dvije naredbe o svijesti o Allahu, svijest o tome da moramo se pripremati za sutra. Gotovo svi tumači Kur'ana kažu ova riječ Allaha dželešanuhu sutra ukazuje na sudnji dan i na trenutak stajanja pred njim. Ukazuje na trenutak moga i tvoga preseljenja. Ukazuje na onaj trenutak koji je svakim danom našim sve bliži i bliži. A onda ulema kaže, ovo prvo, budite svjesni Allaha i kaže najprije ostavite ono što vam je on zabranio. A onda gledajte šta ste pripremili za sutra. A ovo drugo, budite svjesni Allaha, učinite što više dobra, dok vas je Allah počastio životom. Draga braćo, ova priprema za sutra jeste ono što je karakteristika iskrenih Allahovih robova. Često sam spominjao i evo danas ću ponoviti, da je bilo oni kojima su znali kazati da znaš da ćeš sutra preseliti. On bi im tada rekao, tako mi Allaha, nemam prostora ništa više da dodam od dobra nego ono što radi. Vjernik se priprema za susret sa gospodarom. Priprema se svakim namazom. Priprema se svakim zikrom. Priprema se svakom sadakom. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ittaqun nara walau bi shaqqi tamr." Nara, vatre se čuvajte, pa makar sa pola hudbi. Vjernik to tako posmatra. Ne posmatra dunjalučkim, nego posmatra Božjim mjerima. Svakim danom se pripremati za to sutra. Do te mjere da su pojedini ljudi znali kupiti sebi mjesto na mezaru. Pa jednom heftično ode posjeti već one koji su ukopani na mezaru i ode posjeti svoj mezar. Na mezaru je nišan, njegovo ime je na nišanu, još ne piše kada je preselio. I onda se sjeti onog kuranskog ajeta da će čovjek kada ga spusti u mezar reći: Rabbi irji'un, gospodaru vrati me, la'alli a'malu salihan, da koje dobro djelo uradi gospodar. Veličina vjernika je u njegovoj odanosti gospodaru. Tvoja veličina je u tvojoj odanosti gospodaru. Tvoja veličina je u tvojim dobrim djelima. Tvoja veličina je u onom što činiš dok te Allah počastio da živiš i hodiš ovom zemlju. Tvoja veličina je u tome da naređuješ dobro, da odvraćaš od zla. Jedan od razloga zašto su prošli narodi propali, kako nam gospodar u Kur'anu Kerimu kaže: "Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu." Nisu jedni druge odvraćali od zla, nego su ga svi zajedno činili. Ono što nam ovaj kuranski ajet govori, to je, draga braćo, jedna poruka. Jedna poruka koju trebamo čuvati kao najdragocijeniji dar koji nam je gospodar dao. O vjernici, budite svjesni Allaha i gledajte šta ste pripremili za sutra. I opet budite svjesni Allaha. Zaista Allah dobro zna i tančine vaših djela. Zna ko je radio da bi kod gospodara sa svijetlim licom došao, a zna ko je radio da bi ljudima sa nekim licem se pojavio. I zbog toga vjernika ovaj ajet prati svako jutro. Kada ujutru ustaneš, kada Allah počasti da klanjaš sabah, molim te, samo sebi reci: o vjernici, budite svjesni Allaha i neka gleda svaka osoba šta je za sutra pripremio. Dan ti je darovan i alhamdulillah danas si džumu pripremio. Ima ljudi koje znam, dijelili su hudbe svojim porodicama 5-6 godina. Kaže, u mojoj porodici blizu 20 ljudi je počelo namaz obavljati, kako sam ja počeo, da ujutru pomislim šta ću za sutra, za kijametski dan pripremiti. Šta ću pripremiti? Pripremit ću, ja sam Allahu pozivao. Ja sam sadaku davao. Ja sam, ako me Allah počastio pa me neko hoće saslušati, nastojao najljepše da mu kaže. Na najljepše da ga opomeni i najljepše da mu kaže. Ja molim gospodara da nas ovaj kuranski ajet prati. Ja molim gospodara da njega budemo svjesni. Ja molim gospodara da se svi zajedno pripremamo za sutra, jer je zaista sutra blizu. Sutra je sudnji dan i sutra je ona smrt koja nama dolazi. Ja molim gospodara da nas počasti ovom svješću.
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sejidina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Hvala dragom gospodaru, salavat salam njegovom miljeniku Muhammedu, časnoj plementu i porodci velim ashabima. Draga braćo, u kontekstu svijesti o Allahu Đelešanu, da podijelim sa vama dvije prelijepe misli. Prva je nešto što je ulema u ovom kontekstu svijesti o Allahu govorila. Iskreni Allahovi robovi mole Allaha Đelešanu da pokrije njihove grijehe. Iskreni Allahovi robovi mole Allaha Đelešanu da na dunjalku i na ahiretu pokrije njihove grijehe. A oni kojima je Allah dao mudrost mole Allaha Đelešanu da ih pokrije od grijeha. Da ih nikako i ne učini. Molite Allaha, kada pripremate se za sutra, molite Allaha ne samo da vam pokrije grijehe, to trebamo moliti, nego i da nas dok smo živi pokrije od grijeha. I druga misao koja mi je obilježila čitavu ovu heftu od subote, od kad počnem pripremati hutbu do danas, jeste prelijepa rečenica Hasana al-Basri, a vezana je za ovaj kuranski ajet: o vjernici, budite svjesni Allaha, gledajte šta ste pripremili za sutra i opet budite svjesni Allaha. Kaže Hasan al-Basri, kada umre čovjek, je kul ibn Adem, govore sinovi Ademovi, mada terk. Svi ljudi govore, kaže, šta je ostavio. A meleki u tom trenutku kažu šta je sa sobom donio. Ja ljepše rečenice od insana nisam čuo. Kada umre čovjek, svi pitaju šta je iza sebe ostavio. A samo meleki kažu šta je sa sobom donio. Ja molim Allah Đelešanu da mnogo toga donesimo, da nam ono to primi. Amin, amin. Allah ina ahsan al-kelam, oblagan nidam kelamullah i veliki aziz, Allah kema qala subhanahu wa ta'ala fi muhkem al-Quran. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سرمدا إلى يوم الدين. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetom približava. Gospodar naš, sačuva nas vatri i svakoga djela koje vatri približava. Gospodar, molimo te da tebi svjesni budi. Gospodar, molimo te da se za susret s tobom pripremamo. Gospodar, molimo te da tebi u svemu svjesni budimo. Gospodar, molimo te sakri naše sramote i grijehe. Gospodar, molimo te sakri nas od sramota i grijeha. Gospodar, molimo te počasti nas u trenutku kada meleki kažu šta je donio da smo mi donijeli kod tebe. Gospodar, molimo te primi naša dobra djela jer su ona dar od tebe i nama. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim, počasti nas džennetom i svakim djelom koji približava džennetom. Sačuvaj nas vatri i svakoga djela koji približava vatri. Smiluj se nama, roditeljima našim, smiluj se braći, sestrama, porodicama našima, sve zajedno nas uput. Zaštiti umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na svakom mjestu. Uputi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. يعظكم لعلكم